Jedno određeno vreme Bog je svom izabranom narodu Izraelu davao sudije za lidere, sudije da sude narodu i da vode narod. Pre toga priča je ista, Boži narod se okreće, služi drugim bogovima, uzima paganke za žene, kao što danas rade hrišćani, uzimaju ljude od ovog sveta u braku, pa posle beče oči, pitaju se ju šta mi bi, šta se desilo, Bože što si me prokleo, što se ona kurva i tako. Znači, uzimaju paganke, Bog im je strogo zabranio da se mešaju sa njima, Gospod dopušta zlo na njih, onda oni kmeče, skiče, traže Boga, mislim, to sve mi radimo. I kaže, Gospod im podiže izbavitelja Aoda, ovo je prvi sudija koga je Bog dao svom narodu. Ali šta je ovdje bitno? Aod ubija Moavskog kralja, znači Moavci su maltretirali Izrael, i kaže da je načinio mač, slušaj ovo, a on načini sebi mač na obe strane oštar, od lakta u dužinu, znači na obe strane oštar. Oštar, jesi ti oštar? Kako ti stojiš sa ovim? Kakav je tvoj mač? Kako ti ideš u rat? I sad, Aod vara Moavskog kralja i kao nešto, ajde da ti šapnem, i kaže mu, imam reč Božiju za te ili za tebe. Elgon usta sa svog sedišta tada Aod poteže levom rukom, uze mač od desne bedrice i satera mu u trbuh. Znači, Aod, sudija, ubija sa rečju Božijom. Ubija Moavskog kralja. Ti ćeš sa ovim, sa poznavanjem ovoga, ubiti svog neprijatelja. Kad te Sotona napadne u umu, ti kažeš pisano i onda tvrdiš ovo. Jesi me čuo? To ti je recept za borbu. A ovo što mu je satera u stomak i što je ovaj bio deveo, odnosno u trbuh, to je telesnost, to je požuda, samovolja, ovo je apsolutna slika, ta stomačina je apsolutna slika sadašnjeg sveta, samovolja, sebičluka, tako da, eto ljudi, čitajte Bibliju.